Grad Novi Pazar i filijala Nacionalne službe za zapošljavanje zajedničkim djelovanjem radit će na realizaciji lokalnog akcionog plana zapošljavanja za ovu godinu. Ovim strateškim dokumentom potvrđeno je otvaranje više od 100 novih radnih mjesta. Tim dokumentom predviđeno je da lokalna samouprava sa 10 miliona dinara subvencioniše otvaranje 100 radnih mjesta. Očekuje se ista suma i od Ministarstva za rad, pa bi subvencija poslodavcima za svako otvoreno radno mjesto iznosila 200.000 dinara. Mi računamo na isti, ako ne veći iznos uloženih sredstava za sve mere aktivne politike zapošljavanja. Pored toga imat ćemo saradnju i dalje kroz lokalni akcioni plan sa gradskom upravom Novog Pazara. Zatim računamo na dodatna sredstva iz IPA fondova koja će biti usmjerena na pokretanje sopstvenog biznisa i na obuke za tržište rada, ali i na pomoć poslodavcima za otvaranje novih mjesta, prevashodno za kategorije teže ugrožene, za kategorije lica koja su na evidenciji iz marginalizovanih grupa. Na što Nacionalna služba stavlja akcenat, to su obuke za tržište rada, prekvalifikacija i dokvalifikacija. Posebno planom za 2018. godinu imat ćemo sredstva opredeljena prevashodno za informatičke obuke, odnosno specijalističke informatičke obuke. Tako da će akcenat biti prosto na savremenim trendovima koje prate zahtjeve tržište rada. Podsjetimo, u toku je javni poziv koji je raspisala Nacionalna služba za zapošljavanje za zainteresovana nezaposlena lica i poslodavce za obavljanje stručne prakse.